Tražite savršenu jednostavnost, imate mnogo ciljeva, malo prostora. Građevinsko preduzeće Papilon Koraj Čelić nudi rješenje. Mi gradimo sve vrste objekata po sistemu ključ ruke, vršimo i rekonstrukcije, sanacije i dogradnje stambenih i poslovnih objekata i proizvodimo betonsku galanteriju. Pružamo kvalitet i sigurnost. Vaši snovi sa nama postaju stvarnost. D.O.O. Papilon Koraj Čelić.